penzioneri, čekom do aparata na više rata. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Ovog aprila poletite u avanturu za celu porodicu. Ja se spremam da idem u Amazon. Rio 2. Razumeo. U bioskopima od 10. aprila. To je bilo ludilo. Distribucija Megacom Film. Neka sreće, neka sunce, pogodom našeg 50. rođendana. U prodaji CD-a bude cela planeta, Kolibri planeta. Ne daj ga ti, drugi govore. Molim vas, donesite mi... Načiste se kiselu, nam šefe. Markoviću, pošaljite mi... Finansijski izveštaj za prošli mjesec. Izvolite, šefe. Joco, proverite mi stanje. Zalihe su dopunjene. Provereno, šefe. Napravi jak i uigran tim. Odluči se za nove poslovne tarife i smanji troškove. Unapredi poslovanje i povećaj efikasnost svog biznisa. Nove tarife donose. Kupovinu telefona po želji. Izbor broja linija. Odabir tarifa prema potrebama. Neograničen internet. Integraciju fiksnih linija. A po želji svih, razgovori u timu su besplatni. Bizmix i Bizmix Next tarife. Pojačaj svoj tim. MTS. Imate prijatelj. Koji je želio sve. He's got a wife. Dobit će ono što je se služio. Someone. He must be cheating on both of us. Da li postoji strašnija stvar od ženske osjete? Cameron Dranis, Leslie Mann, Kate Barton. U komediju koja će vas nasmijati ovog proleća. Osjeta na ženski način. U bioskopima od 24. aprila. Distribucija Megacom Film. Pijanista Kemal Gekić na kolaču. Nedelja, 27. april, 20 sati. Računajte na računare i noćni program Radio Beograda 1 predstavljaju vam do sada najzabavniju emisiju o računarima. Druga strana računara, petak na subotu od ponoći do 4 ujutru. Autori i voditelji Predrag Jovanović i Vladan Nenadić. Sponzor emisije Netfish, servis desktop i laptop računara www.netfish.rs.